Vašington je sve manje usmeren ka pružanju vojne podrške Kijevu, piše časopis Foreign Affairs. Entuzijazam za podršku u ukrajinskim ratnim naporima jenjava u Vašingtonu, a sve manje zalihe američkog oružja navele su Kongres da početkom ove godine obustavi isporuke u Ukrajini, što je dovelo do gubitaka na bojnom polju. Piše u konsultantu Odeljenju za političko planiranje Ministarstva spoljnih poslova Francuske Giovanna Di Maio i šef Parijskog ogranka Evropskog saveta za spoljne odnose Celia Bellin. Prema njihovim rečima, američka javnost vrši pritisak na Sjedinjene Američke Države da odustanu od navike vođenja beskonačnih ratova, što je dovelo do haotičnog i loše koordinisanog povlačenja iz Afganistana 2021. godine i može dovesti do podjednako ishitrene odluke o prekidu podrške Ukrajini. Konstatujući proukrajinski stav potpredsjednika SAD-a Kamale Harris, koja je prihvatila nominaciju Demokratske stranke da bude njen kandidat na predsjedničkim izborima u novembru, autori naglašavaju da čak i ako pobedi i pokrene dodelu nove pomoći Kijevu, to će svejedno naići na otpor republikanaca u Kongresu, koji promovišu tezu da je Amerika na prvom mestu. Osim toga, ukoliko bivši predsjednik Donald Trump bude ponovo izabran, mogao bi da natera ukrajinske vlasti da pristanu na teritorijalne ustupke kako bi brzo zaključili sporazum sa Ruskom federacijom, piše časopis. Trump je više puta govorio da će pokušati da se dogovori sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, podsjećaju autori članka. Prema rečima Di Maio i Bellinove, takav dogovor bi mogao biti zaključen najverovatnije na uštrb teritorijalnog integriteta Ukrajine. U materijalu se također navodi da su evropski lideri zabrinuti zbog mogućnosti radikalne promjene američke politike u Evropi ako se Trump vrati u Belu kuću.